Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Desetak demobilisanih boraca od jutros je pred zgradom federalnog parlamenta i, kako kažu, namjeravaju tu da ostanu dok ne bude riješena situacija koja je nastala u vezi s komisijom koja je usaglašavala tekst zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica. Dio boraca tvrdi da je uvrštavanje u zakon boračkog dodatka od 6 maraka za svaki mjesec proveden u borbi usaglašeno na sjednici komisije. Demantuju navode predsjedavajuće komisije da su to, kako kažu, pokušali uvrstiti zaboravljeni branitelji. On se vadi na zaboravljene branitelje. Evo, danas su ovdje s nama zaboravljeni branitelji, tu smo svi, ostajemo mi do daljnjeg, da nam dođu ovdje objasniti, da ovdje raščistimo stvari, do koga je, da nam ne mogu pričati do ovog je, do onog je, do zaboravljeni branitelji ili bilo koga. Evo nas tu, spavat ćemo tu do dolaska gospodina Jasenka Tufekčića. Mojim kolegama, suborcima, plasira da sam ja pokušao nešto izmijeniti. Tolike insinuacije, tolike laži. Sve smo dogovorili. Na sjednici, bio sam sudionik sjednice. Predsjedavajući komisije i dalje tvrdi da su zaboravljeni branitelji na mala vrata pokušali provući amandmane koji nisu bili dogovoreni, te da su, kako kaže, u strahu da budu prevareni, prevarili sami sebe. Ovo nije komisija za izmišljanje teksta. Bio sam optimističan i rekao da smo blizu dogovora kompletno iz razloga što je predstavnički dom kroz usvajanje amandmana dao podršku ovom zakonu. Da je Dom naroda jednoglasnu podršku dao ovom zakonu i amandmanima koji su usvojeni. U okviru tih gabarita mogla se kretati komisija za usaglašavanje tekstova. Neko je, evo neću da kažem ko, a zna se i vidi se ko je to pokušao uraditi i napraviti, na mala vrata želio govoriti o visini boračkog dodatka, o nekim drugim pravima o kojima se uopšte nikad nije razgovaralo niti su bili u parlamentarnoj proceduri. Komisija će ponovo zasjedati nakon što stručne službe pripreme izvještaj i analizu šta je to sve prošlo kroz oba doma federalnog parlamenta da bi se konačno utvrdio tekst zakona. Finalna verzija moraće dobiti podršku oba doma. Zakon bi trebao stupiti na snagu 1.1.2019. godine. Šta će borci za to vrijeme, kažu, odlučit će naknadno. Njih desetak za sada ostaje pred zgradom federalnog parlamenta. Vlada Republike Srpske imenovala je koordinaciono tijelo za praćenje kretanja ilegalnih migranata preko teritorije entiteta Republika Srpska. Zadatak ovog tijela je da operativno provodi aktivnosti s ciljem praćenja ulazaka, zadržavanja i kretanja migranata kroz RS saopšteno iz vlade ovog entiteta. Stav vlasti u Republici Srpskoj je da za migrante nema mjesta u RS-u i da Bosna i Hercegovina ne treba davati azil ilegalnim migrantima. Održan je još jedan sastanak premijera Unsko-sanskog kantona sa načelnicima i gradonačelnicima Unsko-sanskog kantona, a koji se tiče migranata. Pratile su ovo kolege u Bihaću. Harise, dobar dan. Amina, dobar dan iz Bihaća. Na sastanku nije bilo riječi o iznalaženju nove lokacije za izgradnju privremenog migracionog centra, nego o načinima suzbijanja priliva novih migranata koji svakodnevno dolaze na područje Unsko-sanskog kantona, a najviše u grad Bihać i općinu Velika Kladuša. Prema službenim evidencijama na području grada Bihaća trenutno boravi više od 5000 ilegalnih migranata koji su smješteni u neuslovnim prostorijama đačkog doma, ali i na ulicama i parkovima grada. Dodatni problem stvara konstantan priliv novih migranata. Premijer Husein Rošić najavljuje zabranu ulaska ilegalnih migranata u kanton. U skladu sa i zaključcima Skupštine Unsko-sanskog kantona i našim ustavnim nadležnostima, da policija već od danas krene sa restriktivnim mjerama u smislu vraćanja autobusa sa tačke provjere u ključu. Prema operativnim podacima koje ja dobijam svakodnevno, priliv migranata u gradu Bihaću, samo u gradu Bihaću, koji dolaze redovnim linijama centru transa između 30 i 50. Od njih, koje sam sada kazao, 70% nema nikakav dokument. Iz MUP-a u SK potvrđuju da su zaprimili zahtjev iz vlade u SK, ali da moraju provjeriti ustavne i zakonske nadležnosti. Naša pravna služba, mi ćemo vidjeti naše mogućnosti i da ćemo samo postupati u skladu sa zakonom. Nas ne obavezuje ništa ono što nije zakonski. Podsjećamo da je 18. maja ove godine komesar policije Hercegovačko-neretvanskog kantona zabranio ulazak konvoja autobusa s migrantima na područje ovog kantona, čime je prekršio ustav BiH i sproveden je u prostorije Državne agencije za istrage i zaštitu BiH. Stoga postavlja se pitanje ustavne zakonitosti i eventualne odluke da se migrantima onemogući ulazak u kanton. U međuvremenu i građani Bihaća zbog sve većeg prisustva migranata najavljuju proteste. Predstavnici migranata koji znaju engleski i koji su malo školovani biti prisutni na tom skupu.
da zajednički apelujemo i probamo naći najbolje rješenje. Znači, mirni, dostojanstveni skup, nikakav drugi postupak mi ne želimo. Niti građani Bihaća traže tako nešto. Vidite i sami, ovo su loše prostorije, sve prokišnjava, smrdi, nema kreveta, higijena je katastrofalna. Ovo nije mjesto za ljude, ovdje ni životinje ne bi trebale biti smještene. Dok nadležni traže rješenje, migranti se suočavaju sa zdravstvenim i humanitarnim problemima, a vlast o tom pitanju još ništa značajno ne čini. Traje istraga o nesreći koja se jučer desila u hidroelektrani Una Kostela na domak Bihaća kada su poginule tri, a teže povrijeđena jedna osoba, dok su još četiri ozlijeđene prilikom ukazivanja pomoći unesrećenima. U nedjelju odlukom gradonačelnika Bihaća Šuhreta Fazića proglašen je dan žalosti. Obdukcija nastradalih, kako bi se utvrdio tačan uzrok smrti, zakazana je za danas, a iz tužilaštva Unsko-sanskog kantona odbacuju navode da je uzrok jučerašnje tragedije eksplozija u postrojenjima hidrocentrale Una Kostela. Ispituju se i eventualni sigurnosni propusti koji su mogli dovesti do nesreće. U toku uviđaja tužilaštvo se fokusiralo na utvrđivanje činjenica iz kojih bi se potvrdile ili negirale tvrdnje da su radovi izvedeni u skladu sa propisima i tehničkim pravilima o zaštitnim mjerama na radu, a koji eventualni propusti bi se mogli dovesti u vezu sa nastupanjem nasilne smrti. U tom pravcu trenutno se od Elektrodistribucije Bihać vrši izuzimanje dokumentacije koja se odnosi na propise iz oblasti zaštite na radu. Unesrećenima je nakon tragedije pružena i hitna medicinska pomoć i tom prilikom su i četiri medicinska tehničara zadobila lakše povrede i nalaze se van životne opasnosti. Ovdje imamo šest trenutno pacijenata od jučerašnjeg događaja koji su svi kardiopulmonalno kompenzirani, ide terapija u toku i ostavljeni su na daljnjem promatranju da vidimo kako će se dalje stanje odvijeti. Za sada su oni svi stabilni i ne očekujemo neke komplikacije. Više informacija će se znati u narednim danima nakon što se završi istraga koju vodi tužilaštvo Unsko-sanskog kantona. A zbog nezapamćene tragedije koja se dogodila, gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić je nedjelju 5. august proglasio danom žalosti na području teritorije grada. Amina, toliko za ovo javljanje. Pozdrav iz Bihaća. Harise, hvala i doviđenja. Dva radnika Banja Lučkog preduzeća LED projekat poginula su nakon pada sa zgrade u izgradnji u Banjoj Luci. Uviđaj obavio okružni javni tužilac, a prisustvovali su i inspektori zaštite na radu i specijalista sudske medicine. U toku su sve istražne radnje i mjere radi utvrđivanja okolnosti nesreće, a naložen je i pregled tijela nastradalih radnika koji će biti obavljen u Zavodu za sudsku medicinu. Nevrijeme je praćeno jakom kišom, zahvatilo je jučer predveče Tešanski kraj. Iako vodostaj rijeka Usora i Bosne nije prešao linije redovne odbrane od poplava, potoci i površinske vode su poplavili nekoliko stambenih, privrednih i javnih objekata. Na području općine Tešanj sinoć je proglašeno stanje prirodne nesreće. U protekla dva dana na području općine Tešanj je palo 37 litara kiše po kvadratnom metru. U prekidu je odvijanje saobraćaja na regionalnom putu Prnjavor-Novi Šeher u naselju Dobropolje. U prekidu su tri lokalna puta, prijavljena su i tri nova klizišta. Tokom noći jedinice civilne zaštite su se borile da puteve održe prohodnim i ispumpaju vodu iz objekata u koji su površinske vode prodrle. Mi smo prije nekih sati po do dva proglasili stanje prirodne nesreće i već su i redovne i vanredne jedinice civilne zaštite na terenu. Svi oni koji su mogli biti angažovani su angažovani, evo svi su sad trenutno na terenu. Najviše je ugrožen regionalni put R474 gdje je zbog neuređenih propusta došlo do izlijevanja vode i velike količine zemlje i mulja na put. Ugroženo je i nekoliko stambenih objekata. Već 10-15 godina se upozorava kantonalni vlast, je to njihov nivo, njihova odgovornost, ali evo. Nekoliko puta i pismeno i kao zastupnik upozoravao sam na sve druge nedostatke, međutim očigledno nije bilo dovoljno sluha. Evo kad nas opomene majka priroda, onda vjerovatno ćemo se pozabaviti ovim problemima. Uz nekoliko privrednih i stambenih objekata poplavljena je i zgrada osnovne škole Huso Hodžić u Tešnju. Voda je prodrla u tek uređene prateće prostore sportske dvorane. Najviše smo zabrinuti za parket. Evo sada se borimo da spriječimo da voda prodre na parket, mada jedan dio zahvatila. Evo vidite, 4-5 kvadrata ovdje i gore
znači voda prodire. Iz komunalnog preduzeća su stanovništvo upozorili da postoji opasnost od zagađenja vode za piće koju je zbog toga prije upotrebe potrebno prokuhati. Tokom noći kiša je prestala da pada pa je nivo oborinskih voda smanjen. Slijedi saniranje posljedica i procjena nastale štete. Preliminarni podaci pokazuju da su štete koje protekle sedmice uzrokovalo jako nevrijeme praćeno kišom na području nekoliko naselja u Kalesiji više od 2 miliona maraka. Štete u tuzlanskim naseljima koje je također zahvatila jaka kiša i uzrokovala probleme stanovništvu još se procjenjuju. Na području nekoliko naselja u Kalesiji i Tuzli još uvijek je na snazi stanje prirodne nesreće zbog obilnih padavina koje su protekle sedmice zahvatile ovo područje i uzrokovale materijalnu štetu. U Kalesiji je, pored toga, prijavljeno i 16 klizišta, oštećenje na 30 stambenih objekata, 35 pomoćnih objekata, 6 oštećenja na putevima i na 7 mostova. Mještani se pribojavaju novih poplava sa kojima će se morati izboriti. Ko je do sad? Nije na prvi put. Mislim, ovo sve što je bilo ovako, pa nije nikad bila. Mislim, zaista ovo je nešto nezapamćeno. A nama ne trebaju nikakva obećanja pomoć nama, nego nam treba regulacija rijeke. Ima krivina koja sužena na metar i ovaj most. Znači, samo trebaju službe da rade, da donesu papire i da otvore i da kažu ovda je linija. Da li je moja kuća na vodi, nek je ruši. Vodena bujica na području Kalesije uništila je i poljoprivredno zemljište, dva sportska terena i nekoliko voćnjaka. Opština nema iz budžeta ta sredstva i niti može nadomiriti ove štete. Mi očekujemo od kantonalne federalne vlasti, od svih nivoa vlasti da pomognu Kalesi i da pomognu ovim ljudima. U Tuzli se štete još uvijek procjenjuju. Nadležne službe su na terenu, a prema neslužbenim podacima, u poplavama u tri naselja uglavnom su stradali bespravno izgrađeni objekti. A onda ćemo, kad dobijemo izvještaj komisija, imati tačnu cifru i tačan red korak. Nadležne službe u Tuzli i Kalesiji će u narednom periodu raditi na aktivnostima otklanjanja posljedica poplava i pomoći građanima, kao i što bržoj sanaciji klizišta. Zgrada kantonalne bolnice Zenica protekle sedmice bila je značajno ugrožena uslijed velikih padavina. Kolege u Zenici imaju više informacija. Mujesira, dobar dan. Dobar dan, želimo iz Zenice. Zgrada kantonalne bolnice Zenica, koja je od vitalnog značaja za sve stanovnike Zeničko-Dobojskog kantona i šire, protekle sedmice bila je značajno ugrožena uslijed velikih padavina koje su napravile bujice i poplavile podrumske prostorije bolnice. Zabrinjava to što su upravo u podrumu smješteni neki od najznačajnijih odjela u bolnice, te su pacijenti, osoblje i skupa medicinska oprema bili ugroženi. Plavljenje prostorija pretrpjeli su odjel za plastičnu i rekonstruktivnu hirurgiju, ortopedija, traumatologija, psihijatrija i neurohirurgija. Također, značajna šteta nastala je u bolničkoj apoteci i ekonomatu, a oštećena je cesta unutar bolničkog kampusa kojom dnevno se obraća više hiljada vozila. Bila je stvarno ugrožena kompletna najskuplja oprema, kao što se radi o magnetu, operacijni mikroskop u neurohirurškoj operacijnoj sali, a naravno bili su ugroženi pacijenti zato što su prostori u kojima oni borave, a i osoblje koje je tamo u te prostore također prodirala voda u prostore apoteke. Bilo je šteta na plafonima, voda je curila niz elektroinstalacije, bilo je poplava i u ekonomatu, cesta je oštećena, neki dijelovi fasada. Očekujemo pomoć, dakle, da se to što prije riješi, pošto je ovo dosta frekventno područje. Samo zahvaljujući brzom angažmanu svih uposlenika, spriječena je mnogo veća šteta. Uspjeli su izmjestiti pacijente na druge odjele i spasiti skupe aparate. Sreća je bila što je ipak bilo pred kraj radnog vremena, ekipa je bila u punom broju, svi se angažovali koliko su mogli. Bilo je dosta situacija da ne smijemo ulaz gdje je pokvašeno, gdje su kablovi, gdje da ne bi neko nastradao. Iako je elektroinstalacija bila oštećena, što je privremeno spriječilo operativne zahvate, problemi su otklonjeni, istina privremeno, jer u kantonalnoj bolnici u Zenici tek slijede radovi na velikom projektu energetske efikasnosti koju finansira Zeničko-Dobojski kanton. Projekt između ostalog podrazumijeva zamjenu kotlovnice, ali i izmještanje svih podrumskih prostorija. Trenutno je u toku faza prevođenja dokumentacije, nakon čega će biti raspisan tender. Očekuje se da bi građevinski radovi mogli početi za 2 mjeseca.
Svjetska sedmica dojenja obilježena je u Zenici nizom aktivnosti, a organizirano je i predavanje na kojem je prisustvovao veliki broj mladih, ali i budućih majki koji su se mogli upoznati sa pozitivnim stranama dojenja. Osnaživanje svijesti kod žena o tom pitanju je cilj kampanje koju provodi Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica u saradnji sa kantonalnom bolnicom Zenica. Mišljenje javnosti o dojenju beba u Bosni i Hercegovini su podijeljena, razlozi za to su brojni. Većina mladih, ali i budućih majki, upoznate su sa brojnim prednostima. Ipak, predrasude koje vladaju u javnosti su uglavnom negativne. Bit je u tome da jednostavno treba samo naučiti. Svi mi možemo da dojimo, sve majke mogu da doje. Treba, znači, svaka žena da doji svoje dijete bez obzira, znači, na sve, bez obzira i na javnosti, to je nešto najzdravije za njenu bebu. Kampanja povodom Svjetske sedmice dojenja već 18 godina se obilježava u našoj zemlji. Kako bi prikazali da je dojenje ipak, kako se želo prikazati u nekim drugom svjetlu, najvažnija i najzdravija prehrana za našu novorođenčad. Svjetske farmaceutske kompanije, po ocjeni mnogih, provele su negativnu kampanju, što je uveliko utjecalo na odluke i svijest žena o dojenju. Prednosti dojenja su optimalan rast i razvoj djeteta, kao i zaštita od brojnih bolesti i infekcija. Dojenje nije samo odgovornost žena, nego zaštita, promocija i podrška dojenju treba da bude kolektivna društvena odgovornost. Aktivnosti na širenju pozitivnih strana dojenja koje organizira Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica su brojne. Među njima je i osnivanje centra za dojenje u kojem se, pored konkretne podrške, pružaju i razni edukativni sadržaj. I to bi bilo sve iz Zenice. Lijep pozdrav. Mujesira, hvala i doviđenje. Bosna i Hercegovina je u drugom kvartalu 2018. godine ostvarila izvoz u vrijednosti od oko 6 milijardi maraka, čime je ostvareno povećanje izvoza od 12,14%. Uvoz u našu zemlju je veći za skoro 8%, a najznačajniji partner u vanjsko-trgovinskoj razmjeni Bosne i Hercegovine je Evropska unija. Najznačajniji partner po obimu razmjene iz zemalja Evropske unije je susjedna Hrvatska, a 724 miliona maraka od izvoza u ovu zemlju zaradili smo prodajom električne energije, aluminija i drveta, dok smo iz Hrvatske uvozili čokoladu, i to u vrijednosti 33 miliona maraka. Deficit vanjsko-trgovinske razmjene sa Republikom Hrvatskom iznosi oko 747 miliona KM. U vanjsko-trgovinskoj razmjeni Bosne i Hercegovine sa Hrvatskom po djelatnostima zabilježen je značajan porast izvoza oružja i municije, njihovih dijelova, vozila i njihovih dijelova, farmaceutskih proizvoda. Osim zemalja Evropske unije ostvarili smo saradnju i sa Turskom i Rusijom, no i dalje velika većina prehrambenih proizvoda je uvezena, a ne proizvedena u našoj zemlji. I kada sve ove brojeve koje sam rekla saberemo i pomnožimo, oduzmimo, onda se vraćamo na podatak da 72% hrane koju konzumiramo u Bosnu i Hercegovinu da je uvoznog karaktera. Bosna i Hercegovina ima značajan ekonomski potencijal, ali zbog strukturnih slabosti, komplikovanih zakona te prisutnosti sive ekonomije, stope ekonomskog rasta BiH još su daleko od potrebnih da bi se smanjio jaz u odnosu na razvijenije ekonomije. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark boravio je danas u Ljubuškom gdje je obišao radove na obnovi zgrade općinskog suda. Obnovu je finansirala Evropska unija u iznosu od 374.000 eura. Wigemark se sastao s predsjednicom općinskog suda u Ljubuškom Ankicom Čuljak. Kako bi se osobno uvjerio u tijek radova na zgradi općinskog suda koje financira Evropska unija, obišao je nove prostorije. U nadogradnju i opremanje će biti uloženo 374 tisuće eura. Wigemark je istaknuo kako Europska unija ima volju i za dodatna ulaganja. Međutim, sama sredstva ovisit će o IPA sredstvima za 2017. Dakle, predpristupnim fondovima za 2017. gdje je dokumentacija pripremljena u cijelosti. Međutim, konačna odluka i potpisivanje se sada čeka od strane predsjedništva Bosne i Hercegovine, tako da nastavak aktivnosti je sada u rukama predsjedništva. Ovaj projekt dio je šireg programa pomoći u rekonstrukciji i izgradnji objekata sudova i tužiteljstava u Bosni i Hercegovini. Podrška je radu pravosuđa. A sa ovom nadogradnjom i za modernizacijom unutarnjih dijela elektroinstalacija, stolarskih instalacija kao i nadogradnjom lifta dobit će se velika olakšica za ljude
sa posebnim potrebama invaliditetom, odnosno osobama slabe pokretljivosti, tako da će isti moći ući u sve prostorije suda. Ukupno 20 milijuna eura Europska unija ulaže u pravosudne institucije Bosne i Hercegovine. Godinama se iz budžeta Brčko distrikta izdvajaju velika sredstva za dodjelu grantova nevladinim organizacijama, mjesnim zajednicama, udruženjima građana i vjerskim zajednicama. Opozicija, međutim, oštro kritikuje ovakvu podjelu. Opozicioni SDP u Skupštini Brčko distrikta već godinama oštro kritikuje predstavnike parlamentarne većine zbog trošenja javnih sredstava kroz grantove nevladinom sektoru, udruženjima i pojedincima, jer to smatraju nezakonitim. Kao primjer navode posljednji budžet u kojem je amandmanima zastupnika izdvojeno 10,5 miliona maraka za grantove. Veliki dio tih sredstava ide udruženjima koja vraćaju tim istim poslanicima koji su i nominovali ta sredstva u budžetu, znači po principu 50% njima, a 50% za rad tog udruženja ili, što je još gore u velikom broju slučajeva, vjerovatno i unutar tih udruženja samo za korist pojedincima. U istinu, ja bih volio da se institucija bavi tim pitanjima, zato što vjerovatno, ako je percepcija javnosti da ima zlouporabe, vjerojatno ima zlouporabe, ali ja odgovorno tvrdim kada je u pitanju moja stranka koju ja pripadam i još jedan dobar dio zastupnika da te grantove usmjeravaju vrlo kvalitetne projekte. Svi korisnici grantova utrošak sredstava moraju opravdati kroz izvještaj. Postoji jedna komisija koja obradi sve te izvještaje. Naravno, ako su ti izvještaje u skladu sa svim onim pozitivnim zakonskim propisima, kao i onim odlukama, kao i svim podzakonskim aktima koji mi koristimo, mi takvo udruženje pustimo da taj izvještaj prođe jer su jednostavno zadovoljili sve te kriterijume. O opravdanosti izdvajanja trećine budžeta za grantove u prošloj godini nadležne u izvršnoj zakonodavnoj vlasti upozorili su iz pravobranilaštva Brčko distrikta, a obećanje parlamentarne većine da će usvojiti pravila o dodjeli grantova nikada nije ispunjeno. U Sarajevskoj vijećnici posljednji pozdrav Ali i Behmenu uputili su prijatelji, stranačke i radne kolege, kao i mnogi ostali poštovaoci Behmenovog djela. S komemoracije su poslane poruke zahvalnosti kao i žal za čovjekom koji je kao državnik i čovjek zadužio čitavo bosansko-hercegovačko društvo. Alija Behmen je svojim angažmanom ostavio dubok trag u našoj zemlji. Bio je bivši premijer Federacije BiH, gradonačelnik Sarajeva i član Socijaldemokratske partije, poslanik u Skupštini kantona Sarajevo i zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamenta Federacije, a potom i poslanik u predstavničkom domu Federacije BiH. Odlazak našeg Alije je veliki gubitak ne samo za porodicu, ne samo za SDP, već za cijelu Bosnu i Hercegovinu. On je ovu zemlju volio. I on je zaista Bosnu i Hercegovinu živio. Radio je puno i postigao mnogo. Njegovo nasljedstvo je sigurno jedno od najvećih blaga koje Federacija, a i Bosna i Hercegovina, ima danas. Sve ove godine njegova djela su darivala emociju, činila bolji i grad i njegove građane. Osim njegove porodice, sjećanje na Aliju Behmena čuvaće svi ljudi sa kojim je sarađivao. Tata je jednom prilikom rekao, kad odim, nemojte biti tužni. Ja sam imao jedan bogat, ispunjen život, okružen dragim ljudima. Dio radnog vijeka Behmen je proveo u Željeznicama Federacije gdje je bio direktor. Kako kažu iz Željeznica Federacije, sjećanje na njega svima koji dijele iste ideje bit će lokomotiva za sutra. Poslednje zbogom Ali i Behmenu uputili su mnogi na gradskom groblju Bare, gdje je nekada prvi čovjek Sarajeva danas sahranjen. Za vikend se očekuje nestabilno vrijeme, više informacija u nastavku. Sutra u Bosni u jutarnjim satima pretežno oblačno vrijeme. Do sredine dana smanjenje oblačnosti. U jutarnjim satima lokalno slaba kiša može padati u krajini i sjevernim područjima zemlje. U Hercegovini veći dio dana pretežno sunčano. U poslijepodnevnim i večernjim satima u većem dijelu zemlje su izgledni lokalni pljuskovi, većinom slabi. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 15 i 20, na jugu zemlje od 20 do 24 stepena. Dnevna većinom između 26 i 31, na jugu zemlje od 32 do 36 stepeni. U nedjelju u Bosni i Hercegovini će preovladavati sunčano sa malom do umjerenom naoblakom. U poslijepodnevnim satima mogući su slabi lokalni pljuskovi u centralnim, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne. U ponedjeljak preovladavat će sunčano sa malom do umjerenom naoblakom. U emisiji toliko. Vama hvala na pažnji i doviđenja.